Zakat. Sva hvala pripada samo Allahu, onome koji briše grijehe, oprašta apsurdne stvari. Kogod se vrati Allahu, uspio je. Svaki onaj koji se odazove Allahu i sarađuje s njim, profitirat će. Nebesa je podigao bez stubova, pa razmisli o tome. On kišu spušta, pa raznovrsno bilje niče, a stoka se nakon suše na pašnjake upućuje. Jedne čini bogatim, dok druge čini siromašnim, a možda je za pojedine siromaštvo i bolje. Koliko je samo bogatih, njihovo ih bogatstvo učinilo zlim, oholim i lošim. Tako je Karun vladao ogromnim bogatstvom, ali nije dozvoljavao da se išta od toga udjeli, čak ni ono najmanje. Bio je opomenut, ali pamet nije došao, niti mu je ukor koristio kada mu je njegov narod rekao: ne raduj se. Allahu se zahvaljujem dokle god noć smjenjuje dan i dan smjenjuje noć. Svjedočim da nema drugog istinskog Boga pored Allaha, neovisnog, darežljivog, koji svoju blagodat iskazuje i kroz obilno davanje. I svjedočim da je Muhammed njegov rob i njegov poslanik, koji se radi Allaha zalagao i svojim tijelom i svojim imetkom, pa je dostavio i pojasnio istinu. Neka je Allahu salavat i selam na njega i na njegovog druga Ebu Bekra, koji je bio uz njega i na putovanju i kod kuće i nikada ga nije ostavljao. Neka je salavat i selam i na Omera, uz kojeg je vjera neprestano jačala i ponos dobivala. I na Osmana, koji je mnogo udjeljivao na Allahovom putu i dobročinstvo činio. I na Aliju, vjerovjesnikova Amidžića, a ja se odričem svih onih koji ga uzdižu ili omalovažavaju. Neka je salavat i selam i na ostale vjerovjesnikove ashabe i sve one koji je slijede u dobru do sudnjega dana. Draga moja braćo, svevišnji Allah rekao je: a naređeno im je da samo Allaha obožavaju, da mu iskreno kao pravovjerni vjeru ispovjedaju i da molitvu obavljaju i da milostinju udjeljuju, a to je ispravna vjera. Također rekao je: i namaz obavljajte i milostinju udjeljujte i draga srca Allahu zajem dajte, a dobro koje za sebe unaprijed osigurate naći ćete kod Allaha još većim i dobit ćete još veću nagradu. I molite Allaha da vam oprosti, jer Allah prašta i milostiv je. A novac koji dajete da se uveća novcem drugih ljudi neće se kod Allaha uvećati, a za milostinju koju udjelite da biste se Allahu umilili, takvi će svoja dobra djela umnogostručiti. Mnogobrojni su ajeti koji govore o obaveznosti i propisanosti zekijata. A što se tiče hadisa, poznat je hadis koji bilježi Muslim od Abdullaha ibn Amara radijallahu anhuma, u kojem se navodi da je vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam rekao: islam je sagrađen na pet temelja: u ispravnom obožavanju Allaha jedinog, obavljanju namaza, izdvajanju zekijata, ramazanskom postu i hodočašću Kabe. Jedan od prisutnih je upitao: ili hađu pa ramazanskom postu? Abdullah je rekao: ne, ramazanskom postu pa hađu. Tako sam čuo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. U drugom rivajetu stoji svjedočenju da nema istinskog Boga mimo Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Zekijat je jedan od islamskih ruknova, značajnih temelja. Zajedno s namazom spomenut je na brojnim mjestima u Allahovoj knjizi i muslimani su složni po pitanju propisanosti zekijata. Shodno tome, osoba koja svjesno porekne obavezu izdvajanja zekijata postaje nevjernik i izlazi iz islama, dakle više nije musliman, a osoba koja škrtari i ne izdvaja ga ili ne izdvaja koliko treba, smatra se nasilnikom i kao takva podliježe šerijatskoj kazni. Zekijat je obavezno izdvojiti iz sljedeće četiri kategorije imetka. Prva kategorija, usjevi, dakle žitarice i plodovi. Zbog riječi uzvišenog Allaha kada kaže: o vjernici, udjeljujte od lijepih stvari koje stječete i od onoga što vam mi iz zemlje dajemo. I zbog riječi: i podajte na dan žetve i berbe ono na šta drugi pravo imaju. Najveće pravo u imetku jeste pravo u zekijatu. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao je: na ono što su natapala nebesa izdvaja se 10%, a na ono što se navodnjavalo, zalijevalo prskanjem, izdvaja se 5%. Zekijat nije obavezan sve dok se ne dostigne nisab, a nisab za žitarice i plodove iznosi 5 veshova ili tovara,
zbog vjerovjesnikovi sallallahu alejhi ve sellem riječi na žitarice i plodove nema zekijata sve dok ne dostignu 5 veskova. Jedan vesk iznosi oko 60 saa, tako da nisab za žitarice i plodove iznosi 300 saa, a jedan sa kvalitetnih žitarica iznosi oko 2,04 kg. Tako da nisab žitarica i plodova u kilogramima iznosi oko 612 kg. Dakle, ispod ove mjere nije obavezan zekijat. Nakon postizanja nisaba izdvaja se 10% na ukupni iznos žitarica ukoliko se žitarice nisu vještački navodnjavale. Međutim, ukoliko su se navodnjavale, tada se izdvaja samo 5%. Zekijat nije obavezan na voće i povrće. Zbog riječi Omera radijallahu anhu, na povrće se ne daje i ne izdvaja zekijat. Kao i zbog riječi Alija radijallahu ta'ala anhu kada kaže na jabuke i slično ne izdvaja se zekijat. Ovo je zbog toga što se ne ubrajaju u žitarice i plodove. Međutim, ukoliko se prodaju za novac i taj novac pregodini, tada se na njega izdvaja zekijat. Druga kategorija na koju se izdvaja zekijat jeste stoka. Pod stokom se misli na deve, krave, ovce i koze. Ukoliko budu na ispaši ili određene za rasplodnju, i ukoliko dostignu nisab. Najmanji nisab za deve je 5 deva, za krave 30 krava, za ovce 40 ovaca. Uvjet je da ova stoka bude na ispaši, da pase travu i da je čovjek nehrani tokom cijele godine ili veći dio godine. Ako stoka ne bude takva, tada se na nju ne izdvaja zekijat, izuzev ako je stoka određena za trgovinu. Tada se ona ubraja u trgovačku robu i potpada pod tu kategoriju na koju se izdvaja zekijat. Svejedno bila na ispaši ili ne, svejedno da li samo ona dostigla nisab ili pridruživanjem uz ostalu trgovačku robu. Treća kategorija na koju se izdvaja zekijat jeste zlato i srebro u kakvom se god stanju nalazilo. Zbog riječi uzvišenog Allaha, onima koji zlato i srebro gomilaju i ne troše ga na Allahovom putu, navijesti bolnu patnju na dan kada se ono u vatri džehennemskoj bude usijalo, pa se njime čela njihova i slabine njihova i leđa njihova budu žigosala. Ovo je ono što ste za sebe zgrtali. Iskusite zato kaznu za ono što ste gomilali. Termin kenza koji je došao u ajetu odnosi se na neudjeljivanje na Allahovom putu, a najznačajnije izdvajanje na Allahovom putu jeste izdvajanje zekijata. U Muslimovom sahihu bilježi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema ni jednog vlasnika zlata i srebra koji nije izdvajao pravo na njih, a da mu se neće na sudnjem danu užariti ploče od vatre, pa će se njima pržiti njegovo lice, bokovi i leđa. Kad god se ohlade, ponovo će se užariti i sve tako u danu koji će trajati 50.000 godina, sve dok se ne presudi među robovima. Značenje riječi pravo na njih jeste zekijat na zlato i srebro, kako to stoji u drugom predanju kod imama Muslima, gdje kaže: nema ni jednog vlasnika nagomilanog zlata i srebra koji na njega ne izdvaja zekijat. Dakle, zekijat je obavezan na zlato i srebro, svejedno koristili se ili ne, ukrašavalo se njima ili ne, zbog općenitih dokaza. Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma pripovjeda da je jedna žena došla vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem sa svojom kćerkom na čijim su se rukama nalazile dvije debele zlatne narukvice. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem upitao ju je: da li izdvajate zekijat na ovo? A ona je rekla: ne. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem dodao je: a da li te raduje da joj ih Allah zamijeni na sudnjem danu dvjema narukvicama od vatre? Tada su skinule narukvice i dobacile vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem govoreći: one pripadaju Allahu i njegovom poslaniku. Od Aisha radijallahu ta'ala anha prenosi se da je rekla: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao je kod mene i primijetio na mojoj ruci prstenje od srebra, pa je upitao: šta je to? Rekla sam: stavila sam ga da ti se uljepšam, Allahu poslaniće. Upitao je: daješ li zekijat na to? Odgovorila sam: ne. A on je rekao: dosta ti je da ti to bude od vatre. Zekijat nije obavezan na zlato sve dok ne dostigne nisab, a nisab zlata je 20 dinara, jer je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ti nemaš nikakve obaveze sve dok ne budeš posjedovao 20 dinara. Ovdje se pod dinarom
misli na islamski dinar koji dostiže težinu jednog mithkala, a jedan mithkal je težak 4,25 grama, tako da nisab zlata iznosi 85 grama. Također, nije obavezan zekijat na srebro sve dok ne dostigne nisab, a nisab za srebro je 5 evaka zbog vjerovjesnikovi sallallahu alaihi wasallam riječi na sve što je manje od 5 evaka nema sadake. Jedna eukija iznosi oko 40 islamskih dirhema, pa je nisab na srebro 200 islamskih dirhema. Jedan dirhem teži koliko 70 jednog mithkala, pa je 200 dirhema jednako 140 mithkala, to jest 595 grama. Na ime zekijata na zlato i srebro izdvaja se 2,5%. Zekijat je obavezan i na novac, jer je on zamjena za srebro, pa kada dostigne vrijednost nisaba u srebru, obaveza je izdvojiti zekijat na novac. Također, obaveza je izdvojiti zekijat na zlato, srebro i novac, svejedno nalazili se kod vlasnika ili kod drugih ljudi kao pozajmica, kao dug. Ukoliko dužnik svakog trenutka može vratiti dug, kada gotovo davalac duga od njega zatraži, tada je davalac duga obavezan svake godine izdvojiti zekijat na iznos duga. U ovom slučaju, to jest kada je u pitanju iznos duga, davalac duga može zekijat izdvajati svake godine ili kada dužnik vrati novac, može izračunati i izdvojiti zekijat za sve godine. Međutim, ako dužnik nije u stanju vratiti dug, tada davalac duga neće izdvajati zekijat na taj novac sve dok mu dužnik ne vrati pozajmljeni novac, pa kada ga dobije, izdvojit će zekijat samo za zadnju godinu, onu u kojoj je preuzeo svoj novac, a za prethodne godine nije obavezan izdvajati zekijat. Izuzev zlata i srebra, zekijat nije obavezan na druge plemenite metale, pa makar oni bili i skuplji. Izuzetak od ovog pravila jeste situacija kada su ovi plemeniti metali predviđeni za trgovinu i tada se na njih izdvaja zekijat kao na trgovačku robu. Četvrta kategorija na koju je obavezno izdvojiti zekijat jeste trgovačka roba. To jest sve ono što je pripremljeno i određeno za trgovinu, nekretnine kao stanovi, stoka, hrana i piće, auta i drugo. Svake godine će izračunati vrijednost te robe, a zatim izdvojiti 2,5% od ukupnog iznosa, svejedno da li trenutna cijena pala ili bila ista kao i kada je kupovao robu, ili se povećala ili opala ispod cijene po kojoj je kupio dotičnu robu, nije bitno. Trgovci su obavezni napraviti detaljan popis i obračun za svaki mali i veliki artikl i nakon toga izdvojiti zekijat. U slučaju da pravljenje takvog popisa stvara trgovcima teškoće, onda će otprilike procijeniti vrijednost i izdvojiti zekijat, čime će ispuniti svoju obavezu. Zekijat se ne izdvaja na pokretnine i nekretnine koje spadaju u osnovne čovjekove životne potrebe, kao hrana i piće, namještaj, stan, stoka, auto, odjeća, izuzev zlatnog i srebrnog nakita zbog vjerovjesnikovi sallallahu alaihi wasallam riječi, musliman nije obavezan izdvojiti sadaku na svoga slugu i svoga konja. Zekijat nije obaveza davati na imovinu koja se odredi za iđaru ili iznajmljivanje, stan, auto i slično, ali je obaveza dati zekijat na novac koji se prikupi od njihovog iznajmljivanja. Naravno, ako pregodini i dostigne nisab zasebno ili zajedno sa ostalim imetkom dobivenim iz iste svrhe, to jest trgovačke robe. Draga moja braćo, izdvajajte zekijat na svoj imetak. Očistite njime svoju dušu, u njemu je profit, a ne propast. Izračunajte i pobrojte sve na što ste dužni dati zekijat. Molite Allaha da vam primi ono što udjelite i da vam da bereketa u imetku koji vam preostane. Neka je svaka hvala samo Allahu, gospodaru svih svjetova. Neka je Allahu salavat i selam na našeg vjerovjesnika Muhammeda, njegovu porodicu.